Rezultat navedenih aktivnosti je otkrivanje plantaže i izuzimanje iste uviđajem i 60 stabiljka u visini do 1 metar je izuzeto i pohranjeno u depozit, a okružno javno tužilaštvo je navedeno krivično djelo kvalifikovalo kao krivično djelo neovlaštene proizvodnje i prometa opojnih droga opisano u članu 207 KZ-a RS. Također, dva lica su lišena slobode u vezi sa navedenim krivičnim djelama sa područja Mostara. Riječ je o licima inicijala MMM i lice inicijala EM. Ova aktivnost je sprovedena zajednički sa Federalnom upravom policije, Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Mostar, kojom prilikom su isti na pretresu navedenih lica, lokacija i vozila koje koriste pronašli oko 2 kg marihuane i 13 kg eksploziva, dvije ručne bombe, tri ručne radio stanice, već određenu količinu oružja i municije čije držanje građanima nije dozvoljeno, kao i telefonski aparat. Svi ovi dokazi će biti korišteni u skladu sa Zakonom o krivičnom postupku u vezi dokazivanja navedenog krivičnog djela.